te petog mjesta na evropskom prvenstvu u Hrvatskoj i Finskoj. Dva puta olimpijski kandidat za igre u Sidneju i Atini. Reč je o najboljim BH bokseru, Banovićaninu Esmiru Ljubiću. Thank you.
proglasiti najborbeniji par najboljeg tehničara i najboljeg boksera regije Banović i Pobjednik. Zato vas volimo da ostanete sa nama i po završetku ove borbe. Hvala. Tu je naravno i novi nastup Halida Bešnića. Ring Sloboda. Treća runda.